U ovom dijelu razrede znanstvenog rada vidite na slajdu omiljene tipke studenata, copy-paste, i drugih kad su u vremenskoj stisci i naravno svakodnevnom radu. Međutim, sad dolazi veliko ali. To nikako nije dopušteno kod pisanja znanstvenog rada. Treba citirati, a nikako plagirati. Mnogi skandali u europskoj javnosti su pokazali kamo to vodi. Ponekad je problem u tome što mnogi ljudi ne znaju točno kakvih vrsta plagijata ima, pa nekad do plagiranja dolazi zaista iz neznanja. Stoga vam želim ovdje objasniti da ima plagijat teksta, plagijat ideje, plagijat prijevoda, plagijat strukture i plagijat citata. Krenimo od plagijata teksta. To je razumljivo. To je doslovno preuzimanje dijelova teksta bez citata, bez da se navodi čije je. Plagijat ideja znači da smo parafrazirali originalni tekst bez indirektnog citata da bi se prikazalo tekst kao vlastita misao. To je takozvano prikrivanje. Plagijat prijevoda znači da smo preveli dio teksta iz stranog jezika bez da smo naveli izvor i autora. Plagijat strukture znači da smo kopirali strukturu, razradu strukture ili shemu razrade radova ili niza argumentacija bez opet navođenja izvora na koji se odnose. I na kraju dolazimo do objašnjenja što je plagijat citata. To je preuzimanje doslovnih citata i sekundarnih izvora koji nisu navedeni, već je samo citat naveden da bi se tu argumentaciju prikazalo vlastitom.